Bivši razvojni fond je u Nikšiću do sada plasirao preko 55 miliona eura. Samo tokom poslednje dvije godine je plasirao 25 miliona eura, što je doprinjelo da smanjenju stope nezaposlenosti u ovom gradu, koja je smanjena za 13% za godinu dana, i mislim da ćemo u narednom periodu sigurno nastaviti sa trendom podrške preduzetnicima u Nikšiću, kako onima koji već imaju svoj biznis, ali isto tako smo danas bili u prilici da vidimo veliki broj mladih ljudi koji imaju određene ideje, i vjerujem da ćemo zajedno sa njima, sa opštinom, sa Zavodom za zapošljavanje i sa Tehnopolisom uspjeti da realizujemo neko tih biznis ideja i da u veoma kratkom periodu govorimo o nekim uspješnim biznisima u Nikšiću, kao što su recimo Goranović, kao što je Uniprom i tako dalje. Dakle, oni svi koji imaju određenu biznis ideju, koji vjeruju tu svoju biznis ideju i koji su kadri da uzmu u stvari svoje ruke, neka se obrati investicionom razvojnom fondu da zajedno dođemo do cilja.